Hladnije vreme zadržat će se i narednih dana, ali to ne treba da čudi jer nam tačno u 21 sat i 21 minut stiže jesen. Godišnja doba sa svežijim vremenom i padavinama. Hladniji vazduh dolazi nam sa severa Evrope i zadržat će se do vikenda, a onda nas ponovo očekuje više sunca. Evo kakvo nas vreme očekuje tokom sutrašnjeg dana. U četvrtak u Vranju oblačno i svežije vreme. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša. Prvo jesenje jutro biće hladno sa temperaturom do 6 stepeni, dok će najviša dnevna iznositi 14 stepeni. Hladno vreme zadržat će se i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Prvi dan jeseni obeležit će delimično oblačno vreme sa mogućom kišom. Temperatura u intervalu od 6 do 14 stepeni. Temperatura od 14 stepeni, sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za stepen niže bit će u Bosilegradu i temperatura će se kretati do 13 stepeni, dok će u Trgovištu, Preševu, Vladičinom Hanu kao i u Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 11 stepeni. Promenljivo oblačno vreme bit će u svim krajevima Srbije. U nekim mestima moguća je kiša, dok će u nekim biti dužih sunčanih intervala. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 4 do 9 stepeni, najviša od 18 do 22 stepena. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana temperatura će se kretati do 17 stepeni, isto toliko bit će i u Nišu, za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će se kretati do 18 stepeni, dok će u Kragujevcu biti nešto svežije i hladnije sa najvišom dnevnom temperaturom do 14 stepeni. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Pojačane tegobe mogu osetiti i asmatičari. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Sada se slikom selimo u Španiju. Vulkan koji je proradio tamo i dalje se ne smiruje. Desgraciadamente esta ya se la comió y ahora se va a comer. Espectacular. Slično vreme zadržat će se do petka, a onda nas za vikend očekuje razvedravanje i porast temperature. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!